Predstavnici Tuzlanskog kantona, među kojima su bili ministri zdravlja i turizma Edin Buševac i Dajana Čolić i direktor turističke zajednice Mirale Mešković, tokom trodnevnog boravka u Banji upoznali su se sa vrnjačkom zdravstveno-turističkom ponudom. Svako u svom domenu bili su impresionirani onim što su videli. Na ministarku zdravlja najjači utisak ostavila je specijalna bolnica Merkur. Ono što vi ovdje radite u smislu sprečavanja nastanka komplikacija kod dijabetes mellitusa, odnosno šećerne bolesti, je stvarno jedan vrhunski pristup pacijentima i svakako da ćemo eto pokušati da ostvarimo neku vrstu saradnje, nešto što bi dobro došlo i pacijentima, odnosno osiguranicima na području moga kantona. Ministar turizma Tuzlanskog kantona svoje utiske je ukratko objasnio najavom da će sledeće godine odmor provesti u Banji. Pa ja sam krenuo ozbiljno kad sam rekao, sigurno ću doći ovdje a sa porodicom da posjetimo i vaše lijepe objekte. A u ovom momentu mislim da ćemo napraviti jednu lijepu suradnju, evo vidim po promotivnim ovim filmovima koji ste imali prilike da vidite i vi, da ste i vi zainteresovani da dođete kod nas, a naravno da smo i mi kod vas, i da bi to trebalo bude jedna lijepa početak jedne lijepe priče. Malo pripričao sam i sa gospodinom predsjednikom opštine da bi možda trebalo da napravimo jedan lijepi paket koji bi krenuo možda čak od Bihaća preko Tuzle pa do vas ići dole do juga Srbije, da imamo jednu takvu destinaciju gdje bi ljudi mogli da se druže, jer u ovom vremenu modernih nekakvih tehnologija nemamo vremena puno da se družimo. Ostvarivanje cilja lokalne samouprave vrnjačkih hotelijera da privuku što više turista iz bivših jugoslovenskih republika počelo je pre 2 mjeseca kada su predstavnici Vrnjačke Banje posjetili Tuzlu. Njeni stanovnici su svojevremeno bili česti banjski gosti. I mi smo pokušali da ponovo predstavimo Vrnjačku Banju jednom novom ruku i da pokažemo da Vrnjačka Banja nije samo lečišno mjesto, Vrnjačka Banja je turistički centar koji ima jednu komparativnu prednost i koji može da ponudi širok spektar uživanja. U današnjem bilateralnom razgovoru vidjeli smo da su i oni oduševljeni onim što su Vrnjačke Banje vidjeli i shvatili su pojentu da Vrnjačka Banja zaista može da odgovori svim zahtjevima turista, od zdravstvenih do sportsko-rekreativnih do porodičnih boravaka u Vrnjačkoj Banji, pa i do onih luksuznih koji se zasnivaju na wellness i spa programima i uživanjima. Drugi deo razgovora koji će se voditi upravo sa predstavnicima jeste da objedinimo ponudu Vrnjačke Banje i Tuzle za velika tržišta kao što je tržište Azije, gdje možemo da s njihovim prirodnim potencijalima, sa njihovom širokom regijom, sa Vrnjačkom Banjom i naravno našim okruženjem i okolinom, da ponudimo upravo tom kineskom turisti koji je zahtevan, koji traži veći broj dana od 14 do 15 dana da provede u Srbiji, da upravo na neki način možemo zajednički da istupimo. Prezentacija turističke ponude Vrnjačke Banje i Tuzlanskog kantona, održana u hotelu Tonanti, bila je prilika da se pokrene i inicijativa za zajedničko učešće u projektima prekogranične saradnje koje finansira Evropska unija. To je jedna velika prilika u kojoj ćemo, baš sam pričao i sa gospodinom direktorom turističke zajednice Tuzlanskog kantona i kad smo dolazili ovamo, da napravimo jednu suradnju koju ćemo aplicirati prema ovim budžetima Evropske unije, da napravimo jedan programski paket turistički gdje ćemo i Srbiju i Bosnu i Hercegovinu uvesti zajedno u tu turističku ponudu. Gosti iz Tuzlanskog kantona predstavili su svoje najjače turističke adute. Slana jezera koja su napravili u centru grada, prirodne lepote kao što je planina Konjuh, kulturno-istorijsko nasljeđe i Ćiru, voz koji putuje do Banovića. U Banji su obišli znamenitosti, zamak Beli Marković, centralni park i muzej banjskog lečenja. U vrnjačku gostoljubivost uverili su se obilazeći Vinariju Grabak i hotele Cepter, Fontana, Solaris, Slatina, Tonanti, Breza, Aleksandar, Splendor i Kralj.